Oštećeni krovovi, popucali zidovi, plafoni, temelj kuća te oštećena druga imovina, ali i radničke akcije mještana opisuju jutrošnje stanje u mjestu Ljubetovo kod Zenice, mjesne zajednice koja je bila najbliže epicentru zemljotresa koji je sinoć potresao cijelu BiH. 4 osobe su povrijeđene, a 2 su zadržane na liječenju u kantonalnoj bolnici. Osmanu Horiću zemljotres je načinio materijalnu štetu na kući gdje živi sa bratom i porodicama. Pukotine na zidu, ploči, ali i pločicama u kupatilu najbolje govore o jačini zemljotresa. Samo od jednog, ko bomba da je pukla. Samo sam malo gdje skočio, struje je nestalo, izbaci sve i hvala Bogu, kratko je trajalo. 4-5 sekundi možda koliko je, ne znam tačno. To je, evo vidjeli ste kuću kako je stanje. Ja sad ne znam da li je ona za stanovanje, da li nije. Nisam noćio u kući, nije niko noćio tu. Prijatelji zovu ako treba akcija da se šta poduzme, međutim vidjet ćemo sad šta će biti, da li će biti crijepa, da li će se to raditi. Ne mogu sam odlučiti o tome. I drugi mještani Ljubetova još uvijek u šoku nakon sinoćnjeg zemljotresa. U jednom trenutku sjediš sa svojim najmilijima, sve u redu, sve cvjeta, odjednom huka, buka, nestaje, struje, ništa ne vidiš, izlađeš vani, osjetiš po sebi pad, cementa, stakla, prašine, ne znam. Struje je nestalo, ne znam ni kud bi, ni šta bi. To je to, ja ništa više nisam ni vidla, ni čula, zanesjestila sam se, sjela sam, žao mi unučeta, što je ostalo kod mene, eto to je sve. Jeste li još uvijek uznemirili? Jesam, sad sam evo mjerila pritisak. To je bio moment, nestade struje, samo smo očutili vrisku, ništa više. U mene čovjek sad više izlaste napolje. Izišli smo napolje, vidim dole imaju i oni mi izišli. Ovo su mi sad jetrva ovdje. I to je bilo sve. Jutros je ovo naselje obišao gradonačelnik Fuad Kasumović, komandant štaba civilne zaštite Mirza Husetić i pomoćnik gradonačelnika za civilnu zaštitu Muamer Kovač. Željeli su najodgovorniji ljudi ovog grada na licu mjesta da se uvjere u štetu koja je nastala, ali i da pruže podršku mještanima. Novogodišnji je praznik, mnogi ljudi nisu u gradu stručni, pa ćemo poslije nove godine, znači odmah doći komisija da statičari vide koje kuće mogu ostati, koje ne mogu, a ja ću danas narediti odmah da se kuće pokriju, da se zaštite ili najavljuju kiše i to. Hvala Bogu, niko nije poginuo, bilo je povrijeđeni, ali nije ništa značajno. To trebamo samo Bogu dragom zahvaliti da je tako. Vidite da je savi region se potres od ovog zemljotresa. Ono što moram naglasiti jeste da je iz sela Ljubetovo sinoć evakuisana jedna starija žena. Odmah smo pronašli mjesto, odnosno smještaj u domu za stara i nezbrinuta lica, stara lica, tako da onaj većih, hvala Bogu, šteta, odnosno životnih ugroženih situacija nije bilo. Zemljotres je doveo do velikog odrona kod tunela Vranduk gdje se dogodila i saobraćajna nesgoda, zbog čega je bio obustavljen saobraćaj. Iako je prvobitno objavljeno da je magnituda potresa 5,5 stepeni, Europski mediteranski seizmološki centar je u međuvremenu smanjio magnitudu na 4,7 stepeni po Richteru. Podsjetimo i da je sinoć prvi potres u najvećem gradu Republike Srpske zabilježen u 17:08. Tada je objavljeno da je zemljotres jačine 3 magnitude na dubini od 11 km pogodio Banja Luku.